za 21. kola prve košarkaške lige Bosne i Hercegovine u košarci, koje se sastaju domaća ekipa košarkaški klub Leopard i gostujuća ekipa Borac B Banja Luka. Za goste nastupaju kapiten tima broj 11 Srđan Gavrić, broj 3 Đorđe Milošević, broj 4 Boris Dragojević, broj 5 Luka Protić, broj 9 Sandi Grubović, broj 10 David Popović, broj 15 Teodor Simić, 32 Nikola Šarić, 34 Vuk Bošković, 52 Aksa Delalić i 55 Srđan Bošković. Trener ekipe Zoran Kaščelar i Marko Šćekić. Za domaći košarkaški klub Leopard nastupaju kapiten tima Božo Ćurasović, broj 7 Stefan Akić, broj 8 Marko Marković, broj 10 Marko Rikalo, broj 13 Nemanja Milidragović, broj 14 Stefan Glogovac, 15 Dejan Šaketić, 20 Đorđe Vučinić, 22 Vasilije Milović, 29 Stefan Kristajić, 30 Srđan Milanović i 31 Vuk Majović. Trener Marko Ičović sa pomoćnicima Milan Komar i Dražan Šegr. Utakmice sude Erdan Karović, Tomislav Stapić i Amir Patur. Delegat gospodin Zoran Marjanović.
Srdačan pozdrav poštovani gledalci iz Viškovske dvorane u Bregovima, u Trebinjskom naselju Bregovi, uoči početka utakmice, da kažem utakmice pretposljednje kola ligaškog dijela takmičenja u BH košarkaškoj ligi. Utakmice se zbog obaveza ekipe borca iz Banja Luka igra koji dan ranije, košarkaš Leotar svi zašli u susret Banja Lučanima kako bi se oni što bolje pripremili za važan dio takmičenja u oba dva ligi. I upravo taj meč otvara ovo pretposljednje kolo šampionata. Kolo koje, hajde da kažemo, neće donijeti nekih drastičnih promjena, više manje na tabeli sve se zna, a Leotar ne može ili postoje promil šanse bukvalno da ide dalje. Ali to svakako ne umanjuje draž ove utakmice u kojoj su gosti došli u nešto drugačijem sastavu na finalu kupa. Teodor Simić je dobio loptu ovdje, ali tu grešku pravi Stefan Glogovac u postavi kod ekipe iz Banja Luke, ekipe borca. Tu su sa brojem 4 Boris Dragojević, tu je sa brojem 34 Vuk Bošković, kao što je tu broj 15 Teodor Simić, broj 52 Amsal Delalić i sa brojem 5, ako se ne varam, samo da vidimo momka u bijelu, mislim da je to Gavrić. Jeste Srđan Gavrić, kapitan ekipe, a Teodor Simić je ubacio prvo, a sada i drugo slobodno bacanje. Za svoju visinu ima veoma meku ruku i to je, pa možemo slobodno reći, prilično rijetko vidjeti da visok igrač ima dosta meku ruku kao što ima Simić. Sada je Božo Đorasović lijepo napravio prolaz i pogodio. Još uvijek košarkaši Leotara ovdje u Trebinju traže svoju formu, traže pobjedu. Mnogo bolje vide na gostujućim terenima nego u Trebinju, u prošlom kolu u Trebinju. Kad su igrali, izgubili su od ekipe Mladosti Vrhovnog Grada, onda su objedili Prijedor u jednoj teškoj utakmici. Evo prilike da Leotar dođe u svoj ritam, kućni ritam, tako kažemo. Sada je izgubio tu loptu, igra gosti sa brojem 52, Amsal Delalić. Nema par igrača u sastavu ekipe iz Banja Luke, ali to svakako ne umanjuje, kažem, još jednom draž ove utakmice u kojoj, evo, Leotar, sada Mili Dragović čistu poziciju ne rješava, prolazi lijepo i bit će to 2+1. Boris Dragojević lijepo je prošao i pogodio za novo vojsko ekipe borca 4-2. Kažem, Leotar ima veoma malo šanse, mislim, skoro pa nikakve da prođe dalje. Monotnu ligu za prvaka BiH među prvih 5 ekipa, ali paradoks ovog takmičenja je da 5 ekipa ide u play-off, 6 i završava takmičenje. A sada Bošković ubacuje poene, vrlo dobar završetak napada za ekipu iz Banja Luke. Kaže se to plasirana ekipa završava takmičenje, neće ispasti. Neće igrati do igravanje, bukvalno takav je sistem takmičenja, ali sada se radi. Milović lijepo. Novi poen. Sada lijepo Ansal Zelalić prolazi i još je se završava ovu akciju. Dobro će njima doći ekipi iz Banja Luke, ovaj meč za poslože kočkice pred, da kažem, važna meče u okviru aba dva lige. Golova za 3 poena, vrlo precizno. 7-8, prva trojka, ako se ne varam, utakmici. Gosti dalje vode, 8-7. Moramo se sjetiti meča odigrana prije nekih 20 dana finala Kupa Republike Srpske, kada su ovdje isti akcije bili. Opet jedna lijepa akcija gostiju. Lijepa akcija gostio, ali Delalić nije uspio da je završi. Na toj utakmici u finalu Kupa Republike Srpske bio je do posljednjeg mjesta puna ova sportska dvorana i kamere radio televizije Republike Srpske su svjedočile o tom zaista košarkaškom spektaklu. U tom meču Leotar je ostvario zasluženu pobjedu i čini se da pokazao da može mnogo da uradi, ali ipak ostaje nešto i nedorečeno, a to je ova sezona pokazala. Sada će podići ruku za svoj prvi prekršaj Teodor Simić, a odmah izmjena kod gostiju
izaće Teodor Simić, sam mislim da se u igru momak sa brojem 55, to je Srđan Bošković. Vrijedi napomenuti da u ekipi borca imaju dvojica Hercegovaca, jedan od njih je Vuk Bošković, znamo već iz Bilice, momak, njegove sestre su, znamo i to već u odbojci, Tijana i Dajana Bošković, a drugi je upravo ovaj momak koji je ušao u igru, vrlo talentovan je Srđan Bošković, od koga, vjerujte, ja očekujem mnogo, mnogo dobre igre u narednom periodu. Sada je Gogo jedno bacanje pogodio, drugo promašio. Gosti napadaju, Delavić lijepo prolazi, ali izbijamo loptu. Milidragović uoči prošlog meča, ajde to sada već možemo reći da je Milidragović nagovijestio, će biti on biti zadužen za Delavića i to je dobro radio, sada dobar skok upravo Milidragovića u odbrani. Ide Leotaru, novi napad. Bogovac, Šakutić. Sada je pogriješio u predaj lopte. Bošković ide lijepo lopta do Delalića, za tri poena pokuša Antal Delalić. Čista je pozicija bila, ali nije bio dovoljno precizan košarkaš iz banjalučke ekipe. Bogovac, Đuracović za tri. On ove pozicije jednostavno voli da šutne, sada je promašio, sada za tri poena pokušava i opet promašio u gosti. To je Srđan Gavrić, opet skoro sa iste pozicije kao i prije par minuta njegov kolega Amsal Delalić. Sada je tu prekršaj napravio Amsal Delalić, upravo i evo dvostruke izmjene iz igre izlaze Gavrić. I da vidimo ko je drugi igrač, to je sa brojem 4 Dragojević, a na parketu su Đorđe Milošević i, ako se ne varam, Nikola Šarić. Potpuno drugačija postava ekipe borca nego u prošlom meču. Dosta je novih igrača, tada je prekršaj napravio Bošković. Dakle, ovi momci potpuno nova u ekipi, čak mislim da je Milošević novi igrač u odnosu na prošlu utakmicu, potpuno u ekipi iz Banja Luke, zato kažem da ovaj meč će im dobro doći da uigraju postavu. Pobjeda ne znači ništa, ni osim nekog ličnog prestiža, ni borci u Leotaru, ali ovo što mi sada gledamo. Nije ovo bilo dobro strane Milovića, tačnije nije razumio njegovu namjeru. Milidragović bio je dva koraka ispred i nije uspio da dođe u posjed lopte. Napad ekipe iz Banja Luke. Šarić, mlad igra, sada Milošević. Njega je Glogovac. U tri pojena diže se Bošković da šutira, nije pogodio, ali Milović pravi ovdje prekršaj. 5 minuta i 53 sekunde do kraja četvrtine, prve četvrtine, nerješeno je 8-8. Novi napad ekipe iz Banja Luke. Milošević pušta loptu prema Vuku Boškoviću, koji je sada, otprilike, ajde kažemo, odigrao na poziciji 5. Poziciji centra, Bošković, Srđan Bošković. Sada će pokušati da organizuje napad, lopta ovdje prema gdje je nagazio liniju Bošković, Srđan Bošković. Dakle, imaju dva Boškovića, a oba Hercegovci. 5-72 do kraja, evo sad ne mijenja ništa u postavi. Ponovo izmjena kod gostiju, ponovo je Simić u igri. Izašao je, da vidimo, Vuk Bošković izlazi sa brojem 52 Amsal Delalić, a na parketu je sjajni Slovenac Sandi Grubelić. Napad Leotara koji kaže da sada ne mijenja ništa, 8-8. Leotar je u bonusu, 4 prekršaja je napravio. Lijepa akcija, odlična asistencija Šakotića prema Glogovcu, ništa od tog napada, Teodor Simić. Lijepo je pogodio, Šakotić mora podići ruku zbog prekršaja.
ja iz ove pozicije zaista nisam vidio da je napravio faul, ali sudijska se važi. Peti prekršaj Leotara i bit će slobodna bacanja za Teodora Simića. Osam deset vode gosti. Ovo puta uspješan Teodor Simić. Četci njegov poen, gosti vode 11-8 na prvnog rezultata Kegala. Gosti su ponovo prešli u vođstvo, sada prva lična greška Nikole Šarića. Leotar će imati loptu u svom posjedu. Lijepo je Šakrić ovo sa zadrškom uradio, ali traži ovdje prekršajno od pisanja sudijskog Trija Karović, Tapić i Bambus će ostati njena, a za tri poena sa dosta osjećaja Đorđe Milošević pogađa gosticu na plus 6, 14-8. Šakotić pa Milović, opet lopta za Milovića, može ovdje proći na drugi obruč. Ubaci je svoj česti poen, 10-14, gosti dalje vode, 4-37 do kraja prve četvrtine. Sada lopta dolazi do Miloševića koji je pun elana, ušao u utakmicu, sada je promašio zica pozicije, ali sve je dobro radio, no međutim nije pogodio. Milović, a ovo je već previše. Rašarić ide napad. Vraća lopta do Miloševića, ali tu je visoki Teodor Simić, ubacuje svoj šesti poen. Dosta će mijenjati ovoj utakmici Zoran Kaštelan, trener ekipe iz Banja Luke. Evo sada vidimo dva nova igrača, misle će to biti Boris Dragović, Luka Protić. Dva mlada igrača. Milović za tri poena, neće, hoće, hoće, ipak hoće. Malo je tu na let, imala lopta, sedmi poen, 13-16. Prva pauza bit će iskorištena da trener ekipe iz Banja Luke obavi izmjenu, ali čini mi se Leotar će doći do prve izmjene. Pa evo, ja ne bih pustio Teodora Simića da šutira ovako, ali ovaj put nije pogodio. Milanović se sprema za uđu igru kod ekipe Leotara. Šapčić. Ili Dragović za tri, nije pogodio. Teodor Simić, lopta na Boškovića, Srđana Boškovića, pravi mu blok, ovdje Simić, da li će pogoditi? Ne. Lopta za ekipu Leotara, 2.47 do kraja, prve četvrtine, gosti vode je plus 3. Đurasović lijepo prolazi i završava akciju, šesti poen Boža Đurasovića, kapitena trebinske ekipe. Sada svega pola koša prednosti za Banja Lučane, 15-16. Rikalo će u igru ili Ardžić, Ardžić, oprostite, Ardžić i Milanović. Teodor Simić, sada se vidi prekršaj za Milovića koji je dobro ispratio ovu akciju, ali je napravio i prekršaj. Nemamo mnogo priče. Izlaze iz igre kod Leotara Mili Dragović i čini se Božo Đurasović, na parket Ardžić i Milanović. Kod gostiju su izašli Šarić i Srđan Bošković, na parketu su dva kažem mlada igrača sa brojem 4, to je Boris Dragović, sa brojem 5 Luka Protić. A skoro pa dječaci, ali lijepo je vidjeti da Borac ima jednu finu mladu ekipu, dosta mladih igrača. A Leotar je to, da podsjetimo, i dalje ekipa koja u svom sastavu, dakle, kompletno ima ekipu Trebinjaca ili sa dobrim trebinskim korijenima. Ovo puta je Simić uspješan, ubacio je osmi poen, najefikasniji ubjedljiv u svojoj ekipi. Leotar je u napadu, plus 3 za Borac. Šakotić
Šapetić je igrač koga, kako kažu košarkaški stručnjaci, treba brižljivo čuvati. Momak koji voli da ima loptu u svojim rukama i zna šta će sa njom da uradi. Jedan rasni šuter, koliko ja mogu da primijetim ovdje u Leota Riga na poziciji, ajde da kažemo jedne trojke, što ne bih baš rekao da mu odgovara, a sada Teodor Simić u vasu 11. poen. Rekao sam, ne bih ga ja pustio baš ovako da slobodno šutira, jer zna da pogodi. Teodor Simić, lopta za ekipu Leotara, do kraja četvrtine minut 29. Milović, Adžić, divno, ali onaj posljednji korak nije dobro radio. Izgubio ovu loptu, dobro je se prikrao, Luka Protić, ali nije dobro odreagovao. Izlazi Simić iz igre, a Luka Bošković u igru. Milović kod Leotara, izlazi Rikalo u igri, dosta mijenjaju jedan drugi trener. Tako da ne možemo ništa otprilike ni da nagovijestimo, ali moguće da ova utakmica bude oproštaj od sezone, košarkaške sezone za ekipu Leotara, jer postoji šansa da Leotar završi kao šesti na tabeli, onda je za njega završena sezona. Adžić lijepo, ali na Adžiću preko šećin igra sa brojem 5 kod gostiju Luka Protić. Bojanić će ući u igru, a izaće, mislim, Gogovac, to je otprilike neka promjena koja je često u ekipu Leotara. 55 sekundi do kraja četvrtine. Adžić na liniji, Stefan Adžić na liniji slobodnih bacanja. Ima tu dobru energiju, agresiju u svojoj igri koja je zaista se zna cijeniti u šahovskom svijetu, a evo ima i precizan šut sa slobodnih bacanja. Stefan Adžić, prvi poen. 18-21. I još jedno slobodno bacanje. Oba puta uspješan, Stefan Adžić. Dragović će biti onaj koji će prenijeti loptu na polovinu ekipe Leotara. Grubelić, kod njega je Rikalo. Ustana Boškovića, prvo Boškovića je Bojanić. I evo prilike da Leotar izjednači, Adžić. Dobra igra odbrani košarkaša Leotara. A do kraja njihovog napada još nekih 15 sekundi. Rikalo. Kako to šeća Dažića, njegova pozicija i pogađa. Stefan Adžić za 3 poena. Leotar vodi 22-21. Vidite kako zna da dobro šutne to i pozicija. Adžić, da vidimo šta je sada sudija dosudio. Njegova greška, priznaje. Deset sekundi do kraja četvrtine. Borac će imati priliku da pogodi i da eventualno prvi dio, prvi period u igri završi u svoju korist. Gledamo jednu rasterećenu košarku, dobru igru, preciznu, fer i korektnu, nema šta da reći. Dragović ide na Bojanića, lijepo prolazi, divan floater i završena je četvrtina. Dragović ubacuje to je četvrti poen, gosti su prvu četvrtinu riješili svoju korist 23-22.
Evo nas u drugoj četvrtini utakmice pretposljednjeg kola šampionata BiH u košarci. Leotar, borac Banja Luka, Stajić je sada u igri u ekipi Leotara. Dosta niska petorka Marka Ičevića ovim trenutcima, Rikalo je posljed lopte. Imao je zaista jednu neugodnu povredu koja ga je sigurno imala da prokaže mnogo više nego što je pokazao sada za dva poena će ovo biti Milanović. I dobra igra u odbrani Leotara, izgubio loptu Dragović, Leotar uvodi 24-23. Milanović, Krstajić. Odlično je Krstajić odigrao na finale kupa protiv Borca. Do kraja napada dvije sekunde, Rikalo. Isteklo je vrijeme za napad. Leotar nije uspio da iskoristi ovaj napad. Gosti već dugo ne mijenjaju svoju petorku. Milošević, Bošković, Grubelić, Dragojević i Protić su u postavi. Također na niska petorka gosti. Milošević neće za tri poena, namještao se. Sve lijepo radio, ali nije mu prošao ovaj šut. Stalo mi je da odlično odigra ovu utakmicu, ali bude taj nesklad između želja i mogućnosti. Sada Grubelić pravi prekršaj i odmah reaguje Kaštelan za izmjenama. Mora da promijeni, Leotar je prešao u vođstvo. Ponovo će u igru Srđan Boškovića, tu je i momak koji nije igrao prošlu utakmicu, Nikola Šarić, izlaze upravo Milošević i Protić. A na liniji slobodnih bacanja Stefan Krstajić. Precizan. Novo slobodno bacanje za Leotarovog košarkaša. I još jedan precizan. Gosti u šutu lopte, gosti u napadu, Leotar prvi put ima plus 3, 26-23. Bošković, Srđan Bošković. Dobro se bori ovdje u Bošković, sada Grubelić, još jedna trojka. Još jedna trojka Banja Lučana, vrlo precizan, nerješeno je, 26-26. Bojanić ovdje bori sa Boškovićem, ide Adžić. Biće priznati pojeni, Adžić igra ovdje s utakmicu, sedmi pojen. I dodatno slobodno bacanje. Kod gostiju Teodor Simić, a kod Leotara najefikasniji je bio, za sada je ovaj momak, Stefan Adžić, osmi poen. Bošković ide na Oktana Šarića. Korac to bili. Isportirao je ovaj dribling mladi košarkaš ekipe iz Banja Luke. Vidim se na njemu, je baš mlad. Sada se Grubelić i Vuk Bošković iz igre, Simić je ponovo tu i Ansal Delović. Jednostavno, kad je ceo Teodor Simić tu igra ekipe iz Banja Luke, je potpuno drugačije, ima drugu dimenziju, jednostavno gospodari svojim reketom, a boga mi protivničkim, visoki Teodor Simić. Peće lopta za Leotar, pošteno je podigao ruku i priznao Boris Dragojević. A do kraja napada ekipe Leotara, 10 sekundi, 7.52 do kraja 34. Rikalo za 3 poena, ali hvata Srđan Milović.
Andrić neće krenuti sada. Pa tražio je Milanović ovdje prekršaj, ali ništa sudije nisu rekle. Amsa Dalić mu je bukvalno oteo tu loptu. Gosti u posljedu lopte. Sada Dragovića dobro ovdje prati nogama Rikalo. Namislio se ovdje Srđan Bošković na poziciji u korneru. Vjerovatno je to akcija za njega, da vidimo Amsa Dalić. Dobro preuzimanje, ovdje je Milanović ispred njega. Rikalo, ne može ovo biti, ovo će biti korač. Naravno, dobro odmah. Rekao sam da dobro prošao krasni metar, ovim trenutku igra odbranu. A Zoran Kostjelan će uzeti taj malo. Trener gostiju Zoran Kaštelan je posegnuo za prvim time-outom na ovoj utakmici. Leotar vodi 29-26, ali nije toliko loša igra ekipe iz Banja Luke, ali sigurno ima šta da kaže svojim izabranicima. Nekadašnji košarkaš između ostalog i ekipe Leotara Zoran Kaštelan. Lopta će biti, ako se ne varam, na Srbince, tako je. Rikalo, Adžić, Kostajić, Milanović i Bojanić su u postavi Trebinjaca i ide novi napad. Vratio se Protić u prvu petorku kod ekipe iz Banja Luke. A sada Dragović pravi prekršaj. To je njegov prvi faul. Iako ne možemo zaista reći da li je ova utakmica kraj sezone za košarkaša Leotara, tada je lijepo sve Vuk Bojanić radio do onog završnog čina, nije pogodio. Ali zato jeste na drugoj strani Amsa Udelović. Dva poena, 29-28. Kažem, ipak uče se sezona za košarkaša Leotara, osvajanje kupa, tada prekršaj Boškovića, što ne varam. Srđan Bošković će podići ruku i to će biti, po mojoj procjeni, četvrti prekršaj za goste iz Banja Luke. Tako je. Izaći iz igre Srđan Bošković, izaći i Protić. Na parketu su ponovo kapiten ekipe Srđan Gavrić, a tu je i momak sa brojem 10 na adresu, prvi put večeras, David Popović. Bojanić promašuje prvu bacanju. Drugi put je uspješniji, prvi njegov poen večeras. 30-28, ponovo Leotar drži tu prednost, skoro pa minimalnu, plus 1, plus 2. Opet Simi za 3 poena i opet je precizan. Teodor Cimić je došao do 14. poena, kažem, ne bih ga ja puno puštao ovako za 3 poena da šute, ali moje mišljenje ne dijele košarkaši Leotara. Meku ruku ima visoki košarkaš gostiju. Milanović prolazi vamo čevnom linijom, pored njega je Delavskuku, biće tu korac. Gavrić je bio pored njega. I zaustavio ga. Gosti vode, 31-30. I ponovo su u posjedu lopte. Sada je tu Popović. Momak sa brojem 10 na dresu.
E sada se Bojan sigurno da Simića bolje čuva. Dobra, dobra igra i odbrana Leotara. Sada za 3 poena se diže, šutira, ali i promašuje Amsal Delović. Ide brza kontra Leotara. U tranziciji su Tevinci, ali je usporen taj napad. Krstajić je prošao, nije pogodio, mora ta lopta izaći vani. Do kraja napada 7 sekundi, Rikalo. Za 3 poena. Ne. Sada je pokušao Popović, nije pogodio. Čini mi se puca. Šutira sa svih pozicija, ponovo će mijenjati to skoro pa hokejašku izmjenu. Trener gostiju, bit će izmjena. Kod Leotara Lotu. Potom Krstajić. Pogađa za 2 poena. Njegov 4. poen. Kad smo se priključio ekipi Stefan Krstajić i trebalo me malo vremena da se uklopi u sistem igre Leotara, ali je, kažem, odigrao, imao nekoliko odličnih utakmica. Evo ponovo za 3 poena i ponovo pogađa Teodor Simić. Gosti vode, 34-32, pola poena je postigao upravo ovaj momak, Teodor Simić. Rinkalo. Milanović za 3 poena, nije bio ometan, ali nije ni pogodio. Delalić, bit će ovdje prekršaj Ažića. I izmjena, izlazi Bojanić, na parketu je Miljagović, kod gostiju Dragojević, Simić i Delalić, izlaze Bošković 1, Bošković 2 i Šarić će na parket. Vuk i Srđan Bošković i mladi mlađani Nikola Šarić. Još jedna vrlo interesantna petorka gostiju kojoj će na poziciji centra biti sigurno Vuk Bošković, možda čak i ovaj momak sa brojem 11 Gavrić, ali evo da vidimo Srđana Boškovića, ne ide ga šutu čelac. Krstajić. A sada uzima tu loptu Šarić. Prekršaj na Boškoviću, Marka Rikala. 34-32. Ima prilike da Srđan Bošković postigne svoje prve poene večeras. Gosti vode plus 2, 34-32. 3-52 do kraja četvrtine. Đurasović u igri. Milanović van igre. Prvi put Boškovića, jednostavno mu se ne da. Imao je Vukao jednu neugodnu, jako neugodnu povredu, mlad igrač. Prve korake napravio ekipi OKK Gacko. I evo, upisao se u Jelce. Nije se lako iz povrede vratiti, sada će Protić u igru, a Bošković iz igre mijenja Kaštelan često. Rikalo, gosti vode, 35-32, Šakotić će ući u igru kod Leotara. Rikalo lijepo prolazi i još nešto završava u akciju. 2 poena. Ma tu dobru energiju, pozitivnu energiju za pleja, jako poželjnu. Da vidimo samo treći će biti prekršaj za nekoga, da vidimo za koga. Vidjet ćemo. A Rikalo ima priliku da poboljša svoj skor. I vrlo je siguran što je slobodni bacanja, Marko Rikalo. Treći njegov poen, gosti u napadu. Ovaj dečko Šarić sa brojem 32, vrlo vješto baratanjem loptom. Ali možda je nepotrebno izgubio dribling. Vuk Bošković.
i sad će on ovo rješavati sam, tako je. Promašio je, lopta dobro se ovdje snašao Šakotić. A da, griješio prede lopta, ali griješio i gosti. A sada je mladi Protić lijepo došao u posjed lopte. Kaže sa Banjalučke klupe da je ovo neskotski prekršaj, ali nije. Nerješeno je 35-35, gosti ispunili bonus, Leotar još nije. David Popović se izvesti loptu sa strane, tačno 3 minuta do kraja druge četvrtine. Gosti su u posjedu lopte i imaju sada priliku da ponovo dođu u prednost. Cijenjuju se ekipe u vojstvu Jošanića. Vidjelo se da nije baš sigurno u to što čini. Promašio je, baš koji se sada promašio Vuk Bošković, a sada Božo Đuracović gubi loptu za 3 poena Šarić. Ne. Da vidimo šta će sada biti, samo trenutak. Sudije su zaustavili igru na trenutak. Nisam vidio šta se dogodilo, šta je razlog prekida igre. U svakom slučaju lopta je u posjedu ekipe iz Banja Luke. Neriješeno je 35-35 i da vidimo šta će gosti sada da urade. Popović, pored njega je Šakotić. Lijepo je sve uradio i pogodio David Popović. Lijepo šut sa zadrškom i pritom lična greška. Mislim Šakotića. A Popović dovodi ekipu borca u prednost 37-35. I evo Popovića, još jedan poen, 38-35. Marko Rikalo. Đuratović, sada vidimo šta može Leotard učiniti iz ovoga napada. Ovo je sad bilo sudar Gavrića i Protića. Rikalo je, samo da vidim šta, da li je Rikalo napravio prekršaj ovdje, ne znam. Uglavnom izašao iz igre, Milović je na parketu. A na liniji slobodnih bacanja košarkaš sa brojem 32, Nikola Šarić. Ušte dosta novih imena u ekipi iz Banja Luke. U ovom meču svakako je lijepo vidjeti. Šarić je vrlo precizan, prvi njegov poen večeras. Skoro svi su se gostujući igrači upisali u strijelce. Nije jedino Protić i Gavrić sada promašaj, ali dobro skače Vuk Bošković. Važan šarak u igri ekipe iz Banja Luke. Sada promašuje Gavrić, Milović je u napadu. Biće ovo lopta za ekipu Leotara. Gavrić je izgubio posjed, da, vraća se na parket Teodor Simić. Vraća se na parket i Dragojević, izlaze Šarić i Vuk Bošković. Krstajić je kod Leotara u ekipi, a izašao je Milidragović. Ponovo je Milidragović na klupi. Jaka odbrana ovdje na Šakotiću. David Popović ga čuva. Glogova za 3 poena. A Šakotić ovdje se bori za loptu. Zaista se mora poštovati ovo što pokazuje košarkaši Leotara u potpuno, ajde neću reći, svaki je meč važan, pa i ovaj, ali bez prevelikog rezultatskog značaja, ovako se baca Šakotić. Momak koji je čitav život u Leotaru i to moraju da vide, da poštuju, da znaju i da uvažavaju i ovi mladi košarkaši koji su na tribinama, koji gledaju ovu utakmicu i koji o požrtvovanosti ka klubu, o žrtvovanju ka klubu mogu mnogo da nauče od Dejana Šakotića. Naravno i o košarkaškoj igri.
Dragojević u napadu, minut 36, gosti imaju plus 4, Dragojević lijepo prolazi, fina asistencija koju, šta mislite, ko je prekinuo? Naravno, Dejan Šakutić. 39-35. Još sad kada bi pala jedna trojka od strane Šakutića, onda bi ovu moju priču u potpunosti potkrijepio. Milović. Lijep pokret. A sada Đurac izgubi loptu. Gosti kreću napad. Evo Davida Popović za 3 poena. Fina pozicija, ali hvata Kostajić. Odlična reakcija odbrane Kostajića. Ima iza leđa Protića i bukvalno ga je namamio da napravi prekršaj. I evo to se i dogodilo. Na liniji slobodnih bacanja se Stefan Kostajić. Mudra njegova odluka. 4 poena za sada. Kod Leotara Adžić 8 poena. Kod gostiju ubjedljivo najbolji Teodor Simić sa 17 poena. Skoro da je popunio rubrike, a sada i Krstajić dolazi do 5. poena. A drugi put je tačno lopta kratka bila, ali izborio se za nju Božo Đurasović. I ponovo izgubio. Protić, Luka Protić. David Popović, 3 poena, neće to biti dobro, hvata opet Kostajić, mislim da je ovo njegov treći, može čak i četiri, dobar skok, Šakutić, gosti su na plus 3, Glogovac, pa Đurasović, da li može za 3, ne može, ali nije stigao do ove lopte Glogovac. Gavrić je došao u posjed, 9 sekundi imaće gosti vremena da ovaj napad riješe. Još 3 sekunde, Dragojević za 3, lijepo je sve uradio. Ništa od ovoga, završena je prva četvrtina, znači druga četvrtina i prvo poluvrijeme, 39-36.
Počinje treća četvrtina prve utakmice pretposljednjeg kola ligaškog dijela takmičenja košarkaškog šampionata BiH. Leotar Borac, gosti vode 39-36. Prvu četvrtinu riješili su svoju korist 23-22, a drugu 16-14. Evo sada košarkaši Leotara gube još jednu loptu, u napadu su košarkaši u crvenoj sportskoj opremi sa brojem 52, Amsal Delalić, tu je Dragojević, tu je Simić, Milošević i sa brojem 32 Šarić, ali evo i gosti promašuju u skoro pa zicer. Milović. Lopta na Bogosa, pa ponovo Milović. Prolazi lijepo, završava ovu akciju. Vasilije Milović, njegov deveti poen. Najefikasniji igrač na meču je svakako momak sa brojem 15 u ekipi iz Banja Luke. Teodor Simić, 17 poena je ubacio. A sada upravo on pravi prekršaj. 39-38, ekipa Borca još i dalje vodi, a kažem, njih očekuje nastup u šampionatu u ABA 2 lige, gdje će imati dosta teških utakmica i zaista gdje igraju na jednom zapaženom nivou. Nisu krugu ekipa koje mogu da se u kvalitetom odskoče, da se bore eventualno za plasmanu elitni rang takmičenja, ali čini da to nije ni preveliki plan. Gosti u ovom meču, ali je protoklopka Leotara i Glogovac ubacuje sedmi poen, trojka. Leotar vodi 41-39, dobar protoklopka u napadu. Rezultirao je da je Glogovac ostao sam, sa Šarić lijepo prolazi pored Šakotića. Njegov treći poen, vrlo brz momak, onako na prvi pogled se reklo da nije nešto zapažen igra, ali ima svoje minute i maksimalno dobro ih koristi. Šakotić za tri poena, visok luk i precizan. Dejan Šakotić, peti poen. Košarkaši Leotara su onako prilično solidno rasporedili svoje poene. Nema niko dvocifren učinak, ali do kraja utakmice sigurno će ih imati 4-5. Evo vidjet ćemo do kraja meča kako će biti kod gostiju. Za sada je samo dvocifren Teodor Simić, lopta na Milošević. Evo Simića bez skoka. Sigurno dobro ga je pronašao Đorđe Milošević, a gosti su smanjili prednost ekipe Leotara 64-43. Do kraja napada 10 sekundi. Glogovac pa Milović ponovno. Ide lopta na Bože Đurasovića. Đurasović igra leđom tehnikom za Miloševića. Nije ovo dobro bilo. I gosti su došli poslije lopte. Milošević. Delalić. Pravi prekršaj Šakotić. Na vrijeme, jer je Delalić završio uspješno ovu akciju. Pogodio, ali tek nakon prekršaja. Opet će Šarić na klupu. Na klupu će i Dragojević, a u igri su ponovo Protić i David Popović. Često mijenja, svi igrači su bili u pogonu, igrali, mislim da, da, apsolutno svi su igrali kod Zorana Kastelana i širok prostor tu daje za pravo treneru gostiju, a kada ima ovakvog šutera kao što je Antal Delalić, onda je sve lakše. 46-44, gosti ponovo vode. Vrlo precizan Amsal Devović, Šakotić. Lijepo je se uradio i došao do svog sedmog poena. Od sedam imaju Šakotić i Glogovac, 9 Milović, 8 Adžić, 5 Stajić. Dakle, bit će tu dvocifrenih igrača sigurno. Mislim, vrlo brzo napad na Simića. Sada lijepo je pronašao Protića. Udvojili su Šakotić i Glogovac Simića. Protić ubacuje prve poene, diže ruku u znak izvinjenja. Šakotić prihvatio je da je njegova greška bilo ovo ostajanje Protića samog. A sada će ruku za prekršaj podići. Samo da vidimo ko, mislim, upravo Protić.
Srđan Bošković i Vuk Bošković se u igru. Izlaze Delalić i Teodor Simić. Plus dva za gosti iz Banja Luke. Milović. Kako tišta od Milovića. Milović će proći i umalo izgubit loptu. Gogovac je pokušao onako jednom rukom, morao je da šutne i to je malo nedostajalo i da pogodi koš, ali ništa od toga. Napad gostiju, Protić. Vidi se, mlad igrač. Pomalo možda nedostaje više hrabrosti u ofanzivnom dijelu akcije. Milošević do Boškovića, Bošković promašuje. Vidi se da je povreda, ona neugodna povreda za Boškovića prošlost, da je spreman, da je u dobroj kondiciji, zaista zategnut, kako bi se reklo, ali šut ga baš i ne ide. Sada pravi prekršaj u Bošković. Gosti vode plus 2, 48-46. 4.57 do kraja četvrtine. Milović pa Glogovac, ide lopta na Šakotića, on će za tri pokušati sigurno i ne samo pokušati, već i pogoditi. Prvi dvocifreni u ekipi Leotara, Dejan Šakotić, 10 poena, Leotar ponovo vodi, 49-48. Bošković, Vuk Bošković napada od sada, dobro. U odbran reaguje Božo Đuransović, izlače Šakutić. Krstajić je na parket. Do kraja četvrtine 4 minuta i 28 sekundi. Gosti su u napadu. Lijepa akcija gosti u Milošević. Odlično prolazi Boškovića, a Vuk Bošković tek nego četvrti poen utakmice. Milović, Stajić, Glogovac, neće za tri. 7 sekunde kraja, lijepo urađeno sve. A Mili Dragović ubacuje prve pojene na utakmici. Eto i to se dogodilo. Prošlom kolu protiv Prijedora bio je odličan, a ovaj put ne baš toliko kreativan. Milović se izborio za loptu. I lijepo asistira prema Đurasoviću, šesti poen Đurasovića. Leotar vodi, a Kaštelan traži timeout. Tri minuta i 44 sekunde do kraja treće četvrtine. Leotar je u prednosti plus 3, 53-50, znači jedna utakmica u kojoj se ekipe zaista često smjenjuju vođstvu i tako će biti po svojoj prilici do kraja meča. No, ostajno da vidimo u čiju će, na čiju će vodenicu otići ova utakmica. Gosti u napadu. Teodor Simić opet je u igri, lopta za Šarića. Šarić nema tu hrabrost da šutne, ali ima da prođe. Sa dosta osjećaja i ušla je lopta, malo se kolebala. Ali Šarić dolazi do petog poena, hrabra igra i dosta minuta.
od strane Kaštelana za ovog mladog košarkaša. Glogovac, pa Milović ide kroz Tajice, on će komandovati napadom Leotara. Dobro ga protiv zatvara, Milović za 3 poena, hoće. 3 poena, Vasilije Milović i on je dotipen 12. poen. Leotar je na plus 4. A gosti u napadu, ponovo je Šarić tu. I opet lijepo završava akciju. Sedmi njegov poen. Dobija dosta prostora u igri i maksimalno koristi te minute. Milović, Glogovac, prolazi pored Teodora Simića. Ubacuje Stefan Glogovac 9. poen, iće na liniju slobodnih bacanja. I bit će još jedno dodatno slobodno bacanje, Leotar na plus 4. Bit će izmjena kod gostiju Popović i Bošković u igri, Simić i Protić van igre. Gosti su već u bonusu, a Glogovac u prilici da postane treći dvocifreni igrač u ekipi Leotara. Stefan Glogovac koji je na sebe u ovoj sezoni preuzeo, pa da kažemo, sada je promašio kompletan teret igre na centarskoj poziciji, iako je u sastavljanju ekipe na toj poziciji u oči početka sezone bio planiran Draško Albijanić, ali njemu je se otvorila jedna sjajna prilika da zaigra u Grčkoj i upravo Leotara nije mu pravila problem i ostao je Glogovac sam na toj poziciji sa Draškom Albijanićem. Mnogo rasterećeniji bi bio Glogovac, sada gosti u napadu. Lijepo Bošković se bacuje, 6. poen, ostao je sam, nije čekao ni trenutak, nije se predomišljao, pogodio je Leotar na plus 2, 58-56. Milović, Glogovac, tako staji. Lijepo je spustio prema Glogovcu, ali nije razumio njegovu namjeru Stefan Glogovac, dobra asistencija Krstajića, no od ovog napada za Leotar nema ništa, sekunda manje od 2 minute ostalo do kraja ove četvrtine. Gosti napadaju. David Popović u igri. Bošković. Srđan Bošković. Za dva poena prekršaj je napravio Miledragović. Ili Glogovac. Glogovac ipak. A Srđan Bošković ide na liniju slobodnih bacanja, 1 poen do sada, nije ga, kažem, opet služio šut. Ali, ovaj put uspješan, 2. poen. Treba zaista biti miljenik šuta da bi te šut služio. Evo vidite, ovaj put Bošković još jednom promašio. Ali Leotar je na svega plus 1, 58-57, bilo je plus 4, Glogovac bio prilično da pogodi za plus 5, ali to je tako, to je taj rezultatski roller coaster. Biće lopta za košarkaša Leotara, dobro odbrana Vuka Boškovića ovdje. Minut 27 do kraja napada Leotara, 10 sekundi. Đuratović. Glogovac za 3 poena, nije pogodio, ali je tu, kako se bori Miledragović. Za njega nema revijalne utakmice, svaka je na granici prijata, tako kažemo. Krstajić nije pogodio, a tamo je bio prekršaj, mislim za Miledragovića. Promjena kod gostiju, Šarić će malo odmoriti, a na njegovu poziciju ide Luka Protić, 2 poena. Nakon sjajne asistencije Simića je postigao, sjećamo se tih poena, Protić, napad gostiju, prilika da ponovo dođu u vođstvo, tačno minut do kraja treće četvrtine. Ponovo Čarđić u igru, dugo je bio najefikasniji ekipi Leotara, sada Protić, mislim, pravi prekršaj. Da vidimo da li je to on. Mislim da jeste, lopta za Leotar.
Adrić još u igru, Milidragović izašao iz igre, ima Milidragović tri prekršaja, valja ga sačuvati za finiš meča. Ansal Delalić se u igru kod gostiju na prvoj pauzi. Glogovac, Kostajić, Adrić, 10 sekundi od kraja napada, sad će Adrić vratiti. Divno, bravo za Stefan Adrića. ...60-57 vodi Leotar. I Adrić je dvocifren kod Leotara. Radović. Kad je Popović, oprostite. Za tri poena, vrlo siguran Protić. Peti njegov poen. Nerešeno je 60-60 sekunda do kraja. Milović pogađa. Biće priznati poen i Milović 14. poen. Završena je treća četvrtina. Krećemo sa posljednjim periodom u ovom meču. Leotar ima plus 2, u ovu četvrtinu je riješio svoju korist 26-21. Vidjet ćemo kako će to sve biti završeno. Milović je poentirao u zadnjim sekundama, posljednjim sekundama ove akcije. I da vidimo sada gosti šta mogu da urade. Bošković do Boškovića, tako to izgleda. Ne može da prođe. Napad za Leotar, Kostajić. To je lijepo radio, traži sada prekršaj Kostajić, ali teško će ga dobiti. Sedi njegov poen i on se približava dvocifrenom učinku, plus 4 za ekipu Leotara. U malo Dažić dođe u posjed lopte. Bošković, Vuk Bošković, pored njega je Glogovac. Jaki momci, jedan i drugi. Lijepo. Vuk Bošković, osmi poen. Polu okret, šut sa distance, vrlo precizno. 64-62. Neće Božo Đurasović za tri. Biće ovdje prekršaj Gavrića. Srđan Gavrić, njegov prvi faul večeras. I prvi prekršaj gosti u ovoj četvrtini. Šarić i Simić u igri, a iz igre izlaze Luka Protić i Srđan Gavrić. Božo Đurasović na liniji slobodnih bacanja. 6 poena i on može doći blizu dvocifrenog učinka. Pa mislio sam da sam ga urekao, ali izgleda ipak nisam. 7 poena.
još jedno slobodno bacanje, oba puta precizan, osmi poen Božo Đurasović. Simić, pored njega je Gogo, sada hvata tu loptu Božo Đurasović, 66-62, Krstajić, ide lopta na Andrića, neko je nogom igrao. Kako je čudnu putanju, a precizno imala ova lopta Stefan Andrića, samo je šteta što nije prošla kao koš, ranije je prekinuta igra. Kako ti? Ne može da prođe ova lopta. Vuk Bošković, Pek Šepav i Krstajić. I dalje je plus 4 za ekipu Leotara. David Popović. Sada Šarić ponovo igra. Evo mu prostora, evo mu ledine, kako bi rekli. Sada za 3 poena, vrlo precizan. Vuk Bošković, 11. poen. I on je dvocifren. Sve je Šarić lijepo uradio, ovaj momak je zaslužio svoje minute i tekako se nametnuo Zoranu Kaštevanu. Kako ti? A nogom je igrao Ceodor Simić. Zaustavio se na 19 poena, Šakutić izaći iz igre, Milović ponovo u igru. Tačno 8 minuta do kraja utakmice. Pa vidjet ćemo ova sezona da li će ovaj meč biti ujedno i oproštajni za košarkaša Leotara, a malo to ipak izgleda čudno da se sezona završi, ajde da počne u oktobru, završi evo u martu, a nije bitno da li je to Leotar ili bilo koja druga ekipa. Krstajić za 3 poena nije imao dobru, nije dobro stajao pri šutu i promašio je lopta na Boškovića, prekršaj pravi Božo Đurasović, njegov drugi faul. Prvi Leotar u ovoj šestini, izaći iz igre David Popović, a na parket ide igrač sa brojem 52, Ansal Delalić. Zaista, dakle, ako je počela sezona u oktobru, to je 3 mjeseca u prošloj godini i 3 mjeseca u ovoj, pola godine praktično bez košarke da bude bilo koji grad. I onda teško je, sjajan potez Šarića, dolazi na 9.5, teško je očekivati da se košarka sa tako pola godine igre, a pola godine pauze, doživjeti neke dobre trenutke u Bosni i Hercegovini. A sada Krstajić pogađa za 3 i on dolazi na dvostruki trenutak. Tako da je teško zaista očekivati u tim trenucima da za pola godine da praktično nema košarke, ali tako je, tako je. Šarić je u napadu, on se izborio za svoje minute i on i Simić u ovoj utakmici. Ansal Delalić ima čist prostor, nije pogodio, ishitren malo šut Delalića. Adžić neće, zaustavio se kada je vidio da se njega Simić. Đurasović mislio da će šutnut za 3, ipak Glogovac malo da izgubi loptu. 5 sekunde kraja napada, Krstajić za 3, neće, ima lijep šut Krstajić, ali ovaj videlo se lopta da je kratka, 6:30 do kraja šestine. Bošković, Vuk Bošković neće za 3, sluša do Simića, Simić vraća na Delalića, dobro odigrano, a Delalić to vješto završava. 10. poen, Ansal Delalić, gosti ponovo vode, plus 1, 70-69. Krstajić. Sada je malo nogom igrao Vuk Bošković. Šest minuta do kraja, tako šest minuta. A? Vuk Bošković nije ništa učinio.
nije bukvalno ništa učinio, izgubio ravnotežu Božo Đuracović i ništa do ovog napada za Leoca. Protić, pa momak koji je, mora reći, zadobio moje simpatije. Nikola Šarić, bravo Nikola, bravo Nikola. 11. poen, lijepa, sjajna partija ovoga momčića. Teško da će dobiti minute u ABA ligi. Šarić sada krade lov sam sa Odelović, a krade lov su i Kustajić. A zašto ne za 3 poena? Ništa, gosti vode, plus 3, to sam u pitanju putio Krstajiću, čista pozicija. Milović sada možda i previše končikuje, 8 sekundi od kraja napada, pro njega je Delalić, Krstajić, prolazi, a neće to moći, ne, ne. Lopta za ekipu, lopta za ekipu, borca, jeste od Krstajića srbila lopta, bit će ta izmjena kod Leotara, izaće siguran sam Krstajić, a uće Šakotić. Kod gostiju Delalić koji je imao dobre dionice u ovom svom dijelu igre, izašao David Popović ponovo u igri i on je bacio 3 poena. Bila je ovo lopta za Bora, sasvim sigurno, tu nema dileme nikakve. 5 minuta i 4 sekunde do kraja četvrtine. U Ligu 5, u Ligu 6, pored 5 prvoplasiranih ekipa, plasiraće se naravno i Gokeja. Ali vidjeli smo da Bosna i Sarajeva se vratila, osvojila je kup Mirza Delibašić, evo možda je to nagovještaj vraćanja stare slave Sarajevske Bosne i njegovog ponovo, da kažemo, vaskrsenja u svijetu košarke, sigurno nekada jak bivši jugoslovenski proligaš. Šakotić je napravio prekršaj. Bivši jugoslovenski prvoligaš ekipa koja je osvojila kup evropskih šampiona u košarci vraća se polako na košarkašku scenu. Sarajevo kao jak centar. Vidjet ćemo da li će i kako će uspjeti da igra u šampionatu BiH u završnoj ligi koja će uslijediti vrlo brzo. Bošković promašuje, hvata loptu Božo Đurasović, plus 3 za goste. Malo smo ovdje razgovarali o publici koja dolazi na košarkaške utakmice, pravi prekršaj. Šarić u Trebinju ima dosta navijača, večeras baš ne toliko, ali ima ovu svoju, da kažemo, košarkašku bazu u publici, košarkaški klub Leotar, a to bi sigurno mnogo više bilo kada bi rezultati bili bolji. Vidjeli ste meskoti finala, u finalu Kupa Republike Srpske kada je bila sala prepuna. Naravno, bez rezultata nema ništa. Promašuje za 3 poena Milović, lijepo se snašao Protić, idu gosti u napad. Evo sada Šarić ponovo dobija loptu. Sjajno asistirao. A sada pogađa Luka Protić. Ako je sudski po veselju na klupi ekipe borca, ovi mladi momci su, siguran sam, dobro odigrali. Pet poena razlike za goste, taj malo doveo da. Pred nama su posljednja 4 minuta utakmice Leotar Borac, a na liniji slobodnih bacanja još jednu priliku imaće
Luka Protić 7 poena, pa može se reći ako je Šarić dobro iskoristio svoju šansu da je i Protić pokazao zavidno znanje, a sve su to mladi igrači. Katonić kod mladih igrača, u Leotaru je ušao igru u Vojanić. Šakotić, Adri za 3, njegova pozicija. Stefan Marbury, Stefan Adžić. Ajde se ono našalimo. 72-75, opet taj Šarić, vrlo neugodan za čuvanje, nisku loptu ima, nisko težište u igri. Dribling spušten do samog poda, kako bi se rekao, za 3 poena. Promašuje lopta za ekipu iz Trebinja. Promašuje šut. Izašao je iz te šuterske rutine Teodor Simić. U Leotaru se nadaju da će tako i ostati do kraja meča. Plus 3 za Banja Lučane, a 3.26 do kraja. Biće ovdje još dosta uzbuđenja sigurno. Milović. Bojanić. Jelogdan Šakotić, a pored njega je Šarić. Za 3 poena Mili Dragović. Neće pogoditi, ali hoće 3 slobodna bacanja. Bio je faul, bio je prekršaj. Izaće sa parketa. Mislim da će izaći upravo Luka Protića na parket. Ponovo ide Srđan Vuk Bošković. Stavi, kako bih se zbunjivao da ima još jedan Bošković u ekipi kad sam ovoliko sa dva zbunjen. No da se vratimo opet ozbiljnoj dijelu priče. Mili Dragović ubacuje. To je već njegov treći poen. Može li on? Ovo su trenuci kada slomi rezultata. Nemanja Mili Dragović zna da povuče ekipu u tim trenucima. 4 poen Nemanja Mili Dragović i idemo na 5. poen. Eventualno gosti su na plus 1, a ukoliko Mili Dragović pogodi, ponovo će biti rezultatski egal. Mili Dragović, precizan, 5. poen. E sada je Leotar, kako bi se reklo, u pozitivnom uzletu. Tačno 3 minuta do kraja. David Popović. Ide lopta na Vuka Boškovića, pored njega Adžić. Slavi pozicija. Srđan Bošković je pogodio. Dakle, njegov 4. poen. Mislio sam da je Vuk Bošković. Opet ono moje, da kažem, zbunjivanje s Boškovićima. Ovaj put nije bio Vuk, ali jeste Srđan. Šakotić. Mili Dragović za 3. Umalo ne rekao ko će, ali ipak neće. Srđan Bošković. Sam je za 3 poena, ali neće da šutne Vuk Bošković. Srđan Bošković za 3 poena. Kako bi se reklo, ni blizu. Ali gosti dalje vode. Plus 2. Da li je ovo bio prekršaj Simića? Jeste. No, on je, to je njegov 4. prekršaj, zamijenit će ga Kaštelan sigurno. Ali ga mijenja mnogo niži Luka Protić. On ima 4 prekršaja, mislim da i Protić ima 4 prekršaja. Kod Leotara, Dejan Šakotić ima problem sa prekršajima, također 4. Milović. Osam sekundi do kraja napada. Šakotić. Opa! Gdje je ova lopta ostala? Gdje je nestala? Kuda je prošla? Adžić se izborio za nju. Bravo za Stefan Adžića. A ovo je već prekršaj. 5. faul za Luku Protića i za njega je, mislim, ovaj meč završen. Jeste. Na parket će ponovo Teodor Simića, ovdje zaista za požrtvovanje, velika pohvala ide za Stefana Adžića. Kako ti sveći? I
ispunit će on tu svoju kvotu od 12 do 15 poena, već je došlo do 11. On koliko sada pogodi, a hoće, nerešeno je, Šakotić dolazi do te svoje kvote, neće on nikad iznevjeriti. To čini i večeras. A se malo i publika probudila, nerješeno je, 77-77. Za tri poena promašuje Vuk Bošković i Miljadragović. Miljadragović govori da je nogom ga udario Vuk Bošković. Tudi je to nisu vidjeli. Leotar je napad u 10 sekundi od kraja. Evo krenula je i... A malo je treba, malo treba publici da krene. Neće, joj, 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 bilo je to blizu, a prekršaj je napravio, mislim, Teodor Simić, a to će biti, ako je on u pitanju, peti prekršaj, ipak ne. Ali Milović ide na liniju slobodnih bacanja, četvrti faul je napravio Vuk Bošković, a time out sada za ekipu iz Banja Luke. Evo nas u samom finišu meča, Leotar Borac, 4 sedmice su na ekranu, semaforu praktično u sportskoj dvorani u Bregovima, 77-77, rezultatski egal, a na liniji slobodnih bacanja pojavit će se, stupit će, pristupit će Leotarov playmaker, momak koji je dobro iskoristio šansu u ovoj sezoni i pokazao se na njega. Jednostavno mora računati i treba računati Vasilije Milović, 14 poena za sada. Četiri igrača su na... Vasilije je promašio, ali nikom to ne zamjera. I dalje su ove četiri famozne sedmice na ekranu, a Vasilije Milović to može da promijeni. Da li će to i uraditi? Neće. Ostaju četiri sedmice, Teodor Simić hvata loptu. A gosti u priliku dolaze da povedu. Šarić. Nikola Šarić. Pored njega je Milović. Za tri poena neće Bošković. Da bi hoćeli Srđan Bošković. Sad Vuk Bošković. Daleka trojka. I pogoda. Vuk Bošković. 14. poen. Daleka trojka Vuka Boškovića. 80-77 Milović vraća! Evo uzbuđenja na kraju meča. 17. poen Milovića. 31 sekunda do kraja. 17 do kraja napada Borca. Šarić. Biće ovdje dosta uzbuđenja. Možda bude X. Da, još jedna daleka trojka. Šarić pogađa. 14. poen. A rekao sam da je ovaj momak iskoristio svoju priliku.
Uzbudljiva završnica meča Leotar Borac, prva utakmica pretposljednjeg kola prvenstvenog dijela šampionata, gosti vode plus 3, a Leotar ima napad i 18 sekundi, tačnije 14 sekundi do kraja napada, imat će gosti još vremena, ali Leotar mora pogoditi za 3. Šakotić, neće, hvata Simić. Idu gosti u napad, Vuk Bošković, trče košarkaš Leotara za njim, sada Srđan Bošković, ide David Popović, pa Simić, hoće Simić na liniju slobodnih bacanja. Ukoliko jedno bacanje pogodi, mislim da je utakmica završena, ali treba pogoditi to jedno bacanje. Teodor Simić, 6 sekundi do kraja. 19 poena do sada. Pogađa 20. poen Teodora Simića. U košarci nikad ništa nije izvjesno do samog kraja, ali mislim da je Borac na pragu pobjede u meču koji, ajde da kažem, apsolutno im ne znači ništa, jer su oni svoje pravo iskoristili plasmana u ligu za play-off, tačnije Leotar u napadu, Milović pokušava da prođe, sada šutira, promašuje, meč je završen, 85-80, posljedna četvrtina 25-18, završen je meč, hvala na pažnji, hoćemo li se gledati, još veliko je pitanje, zavisi sve od plasmana na kraju šampionata.